Potrebno je iskoristiti svaku priliku za susret sa važnim liderima, smatra predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik. Očekuje da će sastanci sa ruskim predsjednikom biti konstruktivni i dobri, prije svega za Srbiju u ekonomskom smislu. On je rekao da je zadovoljan što će imati privilegiju da se sastane sa tako važnim liderom i razgovara o novoj funkciji srpskog člana predsjedništva, a kolegama u predsjedništvu je ponudio da u njihovo ime sa Putinom razgovara o određenim pitanjima. Mislio sam da je važno, ako imamo priliku, ako ima prilika da se sretnemo sa tako važnim ljudima, da iskoristimo je za sve. Ja znam što će razgovarati za Republiku Srpsku. Razgovarat ću o tome da vidimo da nastavimo dalju realizaciju izgradnje gasovoda Bijeljina Banja Luka. Veoma je važno da BiH implementira izborne rezultate. Svako kočenje tog procesa najviše šteti demokratskom kapacitetu cijele BiH, stav je predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dodik smatra da je vezivanje Evropske unije i članstva u NATO sa formiranjem savjeta ministara veoma pogrešno. Imamo neki konsenzus oko pitanja gdje smo se mogli i dogovorili ranije i postoji ta vrsta priče. Na prvim sastancima smo napravili zajednički izjav u Evropskoj uniji. Da jurimo ta pitanja Evropskoj uniji, da završimo ta pitanja oko upitnika, da vidimo šta nešto možemo da uradimo. Očigledno da se oko te pitanja NATO ne slaže. On je ponovio da je stav Republike Srpske da treba da se vodi politika neutralnosti, što će, kako je rekao, poštovati, te dodao da Srpska isto tako ne želi ni da ide u neki drugi vojni savez. BiH treba biti izvan bilo kakvih procesa regionalnog i svjetskog karaktera koji mogu dodatno da je dijele. Članstvo u NATO-u jeste jedno od takvih pitanja od kojih BiH nema ništa konkretno, stav je Dodika. Zašto mi dozvolimo da sada budemo članice NATO-a i da se ovdje instaliraju rakete srednjeg dometa, dakle može da recimo se dobaci do Rusije, a Rusi rekli prije sam 15 dana, kaže tamo mi nećemo gađati Ameriku, nećemo gađati zemlje gdje su instalisane te rakete. Čekaj, stan, je li neko objasnio tom narodu ovdje? Šta mislite da instaliraju na baš čaršiji rakete? Da li slažete za tako? Dodik je ponovio da važeći zakon o praznicima u Republici Srpskoj kaže da je 9. januar Dan Republike i da je taj zakon donijela Narodna skupština. Dodao je i da ako Bosna i Hercegovina hoće da egzistira, onda se u njoj mora podvući crta i pokušati graditi neku novu budućnost u kojoj će svi narodi imati jednaka prava.